Snažna superćelijska oluja koja je prethodno izazvala veliku štetu širom regiona, pa tako i usmrtila dve osobe u Hrvatskoj i jednu u Sloveniji, stigle u Srbiju. Naime, nakon što je stravična oluja iz Slovenije prethodno stigla u Hrvatsku, Republički hidrometeorološki zavod izde upozorenje na vremenske nepogode u Srbiji najavio razvoj superćelijskih oblaka. 20 časa i 18 minuta soliteri se ljuljaju od orkanskih udara vetra. Građani Beograda koji žive u soliterima javljaju da se zgrade ljuljaju usled orkanskih udara vetra u prestonici koji su prisutni širom Srbije. Također objavljen je snimak iz bloka 45 na kom reka Sava izgleda kao iz horror filma. 20.02 MUP izdao uputstvo za ponašanje tokom oluje i udara groma. Ministarstvo unutrašnjih poslova izdalo je uputstvo za ponašanje tokom oluje i udara groma. 20 časova u Beogradu potpuni mrak. U Beogradu je potpuni mrak, tamno nebo prekrilo je grad, a ulice su potpuno puste i očekuje se nevreme u kraćem periodu. Kako javljaju, u trenutku se sve zamračilo.